U narednih 7 dana do 1. maja u zemlji se prognozira promenljivo i oblačno vreme. U subotu vetrovito, a u drugim danima mestimično sa kratkotrajnom kišom ili lokalnim pljuskovima sa grmljavinom. Zatim u nedelju i početkom naredne sedmice uglavnom suvo, osim u brdsko-planinskim predelima gde se očekuju kratkotrajni popodnevni pljuskovi. Od srede nestabilno u celoj zemlji, mestimično sa kišom i lokalnim pljuskovima sa grmljavinom. Uticaj sunca i ultravioletnog zračenja na koronavirus tema su mnogih istraživanja. Svoje viđenje dao je i direktor Republičkog hidrometeorološkog zavoda Srbije Jugoslav Nikolić. On pre svega navodi da se u naučnim krugovima odavno istražuje povezanost gripa i mnogih drugih oboljenja sa aktivnošću sunca. Poznata je činjenica da UV zračenje i povremeni kratkotrajni impulsi X zraka i spektra sunčevog zračenja u povećanim vrednostima predstavljaju faktor rizika po zdravlje ljudi, ali i mikroorganizama, virusa, te ova zračenja na neki način dezinfikuju atmosferu, što predstavlja njihov pozitivan uticaj. Njihova potencijalna energija zavisi od aktivnosti sunca koje ima ciklični karakter. Prosečna distanca između dva minimuma, maksimuma sunčeve aktivnosti kreću se oko 11 godina. Pandemija vezana za koronavirus razvila se u periodu najmanje vulkanske aktivnosti sunca, koji egzistira već oko 2 godine, kao što je i pandemija gripa H1N1 nastala 2009. godine, također u periodu minimuma sunčevih aktivnosti, pri čemu je svakako prisutan i uticaj drugih uslova, pa se ne sme donositi jednoznačan zaključak. Uticaj UV zračenja ogleda se i kroz uticaj na stvaranje D vitamina, objašnjava Nikolić i dodaje. Sa druge strane, samo deo raspoloživog UV zračenja dospeva do tla, a što zavisi od astronomskih, upadnog ugla sunca, to je godišnjeg doba, i meteoroloških, oblačnosti i uslova. Od potencijalno raspoloživog, više UV zraka prodire do tla pri vedrom sunčanom vremenu, i to više u letnjem nego u zimskom periodu. Aktivnost sunca sada je u blagom uzlaznom trendu. Maksimum se očekuje oko 2025. godine, ali nas zato neposredno očekuje period sa dosta sunčanih dana i dužim trajanjem potencijalno raspoloživog UV zračenja, koje će, a ne temperatura, za posledicu imati uticaj na srazmerno smanjenje broja virusa. UV indeks je samo pokazatelj prodornosti postojećeg UV zračenja do tla. Kada je sunčano vreme, indeks je veliki. Kada je oblačno, indeks je mali. U narednim danima, osim utorka, prognozira se UV indeks u intervalu od 5 do 7, pa je, sa meteorološkog aspekta, prognoza vremena relativno povoljna za dalji pad intenziteta pandemije u Srbiji, uz poštovanje preporuka nadležnih, objasnio je Nikolić.